الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Otvaraju se nebeske kapije u Ramazanu, ali se isto tako nebeske kapije otvaraju i u drugim vremenima. Zabilježio imam Ahmed od Vajla ibn Huđra al-Hadremija radijallahu ta'ala anhu da je rekao: klanjali smo jednog dana s poslanikom sallallahu alaihi wasallame, pa je jedan od prisutnih izgovorio u namazu sljedeće riječi. Na početku namaza rekao je: Elhamdulillahi hamden kathiran tayyiban mubaraken fih. Pa kada smo završili namaz, upitao je poslanik sallallahu alaihi wasallame ko je rekao te i te riječi. Pa jedan od prisutnih kazao: ja sam ih izgovorio, Allahov poslaniće. Pa je rekao poslanik sallallahu alaihi wasallame: tim su se riječima otvorile nebeske kapije i ništa ih nije spriječilo sve dok nisu stigle do Allahovog prijestolja. Allah.